Posle 2,5 godine, danas izricanjem prvostepene presude okončan sudski postupak protiv bivšeg srpskog policajca iz Nevoljana Slađana Trajkovića. Osuđen je na 10 godina zatvora za krivično delo ratni zločin nad albanskim civilima u Vučitrnu 1999. godine. Ovaj sud Takozvani Slađan Trajković, optuženog Slađana Trajkovića Ežitno Pankor Ikan Sata Ašuzas, proglasi krivim za tačku C optužnice, Ežupan Medenime Burgen, sudi kaznom zatvora dok žalte prekratite. trajanju od 10 godina, I sudetenjem do te se koja pata kazna su švari same izvrši se kine. nakon pravosnažnosti presude. Ova kaljuva na nosne Vreme paragodine, provedeno pod merom pritvora ja dota pasa lepo od lepo dana su dve ruke, 15.12.22. pa nadalje, do te logarite ne delimine šipojama Burgen. izrečenu kaznu zatvora. Zločini za koje je Trajković bio optužen počinjeni su u selima Reznik i Bukuše u Vučitrnu. Međutim, nije osuđen za delo ubistva, proterivanja i pljačke, što mu se stavljalo na teret, već samo za maltretiranje albanskih civila na groblju u Vučitrnu. Odbrana presudu smatra nepravednom i najavljuje žalbu apelacionom sudu. U današnjoj objavi presude sud je rekao da je navodno utvrdio da je optuženi na groblju u Vučitrnu maltretirao albanske civile. Govorim kao pravnik sa nekih 60 godina i više iskustva u svim oblicima. Čak i da je to dokazano i da je istina i da je priznao, to ne može biti ratni zločin. Ratni zločin po zakonu, član 142 krivičnog zakonika SRJ, pretpostavlja u najmanju ruku tešku telesnu povredu naneti zlostavljenom licu. A maltretiranje je toliko širok pojam da ja ne znam kad se ono počinje i čime se završava. Ovakva presuda ne može, nego ne sme opstati. Nakon otpravka presude pismenog dela, sigurno ćemo uložiti žalbu na optuženje po tački C, a to je da je optuženi maltretirao civile Albance na groblju u Vučitrnu. Samo po toj tački je dobio 10 godina. U Fondu za humanitarno pravo Kosova naglašavaju da će apelacioni sud doneti konačnu presudu o slučaju Slađana Trajkovića. Kazna je između minimuma i maksimuma i za ovakve zločine dešavalo se da su dobili i po 10 godina okrivljenih. Sada ne mora da znači da će ova kazna ostati ako ima dokaza, zato što apelacioni sud ima pravo da smanji ili da poveća kaznu. Slađan Trajković je pod sumnjom da je počinio ratni zločin uhapšen 15. decembra 2022. godine u Severnoj Mitrovici, manje od mesec dana nakon što je napustio Kosovsku policijsku službu. Od tada je u pritvoru. Sudski proces protiv njega je počeo 27. jula 2023. godine, ali je zbog promene u sastavu sudskog veća u januaru 2024. suđenje počelo ispočetka. Presuda Slađanu Trajkoviću je 8. u ovoj godini za ratne zločine. Pre njega osuđena su još 6 Srba i 1 Goranac.